الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
इस वक्त मैं हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže, danas u ovo vrijeme ja ću predstavljati neke navode iz pisanja obećanog Mesija alejhiselama u kojima je on spomenuo o Allahu svemogućem i kakva je stvarnost Allahova, kakav je položaj Allahov i u pogledu svih njegovih moći. On je posljednik svega toga i on je jedinstven i taj položaj je spomenut. I isto tako spomenuto je da je on onaj koji je stvarao od svih stvari stvoreni. On je sve napravio, on je sve stvorio i on neće nikada prestati postojati. Također je spomenuto da u ovom svemiru način da spoznamo tog stvaraoca Boga samo se može spoznati kroz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kroz njegovo biće. I kroz njega samo osoba može spoznati i približiti se Allahu dželešanuhu. Ne postoji niko njemu ravan u njegovoj ljepoti, njegovoj dobrotvornosti s Bogom. Znači, Allah dželešanuhu s ciljem da vidimo moć Allahovu, svemogućeg Allaha, vrlo čisto čovjek mora da se potpuno pokori Allahu dželešanuhu i iskreno, i neophodno je da se osoba potpuno pokori Allahu i obožava samo njega. I kad je ovo stanje prisutno, onda Allah dželešanuhu dolazi trčići da vidi takvu osobu. I kiša dobrotvornosti Allahove pada na takvu osobu. Tako bi ćemo se vrlo snažno spomenuo i rekao, imajte vezu sa takvim Bogom, da ovaj život vaš i život budući bude uljepšan. Na jednom mjestu ne spomenuo šta je Allah dželešanu koji je gospodar svih stvaranja i svemira i šta je Islam predstavio u pogledu toga, i on kaže Allah dželešanu je svjetlo nebesa i zemlji, to jest da kažemo svako svjetlo koje je na visini i u dubini, bilo da je to u duhu ili tijelu ili je lično ili se odnosi na zemlju, da li je mentalno ili u skladu sa razmišljanjem, svaka vrsta svjetla dolazi od Allaha dželešanuhu i Allah dželešanuhu je svjetlo koje se vidi u ljudskom tijelu i ljudske sposobnosti i ljepote. Ovo su stvari koje dolazi od Allaha dželešanuhu. I ovo su atributi koji su posebno budu dati nekim ljudima i budu vidljive ili nevidljive ljepote u takvom čovjeku, ili mentalne ljepote ili vanjske ljepote. One se vide izvan osobe, s vanjske strane ili unutrašnjosti osobe. Sve ove stvari su zbog Allahovog svjetla i zbog Allaha dželešanuhu. I ovo se odnosi na tu tačku da Allah je stvaraoc, njegova dobrotvornost se proteže na svakoga, doseže svakoga, obuhvata svakoga. Niko nije bez ove Allahove dobrotvornosti, dobrote. Sve stvari na svijetu, sve ljepote koje vidimo u njima, u tim svim stvarima, kakvu god ljepotu vidimo, da postoji neka ljepota, ljudi to vide i izvuku korist iz toga. Sve ove stvari su zbog univerzalne dobrotvornosti Allahove i niko nije lišen toga, kakva god da je osoba. I on je konačan izvor sve i dobrotvornosti i dobra i svako svjetlo potiče od njega. On je glavno vrelo sve milosti i svi blagoslovi dolaze od njega. I on je taj koji je glavno vrelo i sredstvo svih blagoslova i svjetla. On je taj od koga
हकीकी तमाम आलिम को fontane milosti potječu. हकीकी तमाम आलिम तमाम Njegovo biće, क़य्यूम और तमाम ज़ेरो ज़बर on je taj यानी तमाम koji je zapravo on daje održavanje cijelom svemiru, to jest da kažemo s ciljem da održava cijeli svijet i svi ljudi koji tamo žive, koji postoje i sve promjene koje se događaju, sve ove stvari zapravo se vraćaju Allahu dželešanu i zbog Allaha, i on je taj जो अंधेरों में पड़ी हुई चीजें थी koji je izveo svaku stvar iz mraka do trajnosti, वजूद इस iz mraka stvaranja. Onda on im daje oblik वाजिब और कदीम हो i formu. Ne postoji nikakva druga osoba koja u svojoj osobi je, sama po sebi u svojoj osobi je trajna i vječna, i ne postoji nikakvo drugo biće koje može biti trajno, koje ima u sebi sposobnost da bude, da je ovlašten, da može biti trajna ili vječna, ili da ne postoji niko ko ne dobiva Allahovu dobrotvornost i dobrotu. Sva ljudska bića, bilo da su ljudska bića, životinje, ptice, čak drva i druge stvari, sve na svijetu, cijeli svijet, i nebesa, i ljudska bića, i životinje, i kamenje, i drveća, i duh, i tijelo, sve ove stvari, oni su nastali zbog Allahove dobrotvornosti. I onda, u pogledu Allaha da je jedan i apsolutno jedan, a obećan Mesija kaže, Mesija Maud alejhi selam kaže, चार किस्म पर है कभी शिरकत अदद में होती है postavljanje partnera može biti u 4 različite stvari, ponekad u broju, ponekad u položaju, ponekad u postupcima चार किस्मों की यानी i ponekad u dojmu, u djelotvornosti. Dakle, ovo su 4 različite vrste stvari u pripisivanju Allahu partnera. U suri Ihlas Allah dželešanuhu je opisao da je slobodan od svake vrste partnerstva i on je jedini, on je broj 1, on ne postoji 2 ili 3. I on je najuzvišen u svom položaju i on ne ovisi ni o čemu i vrlo je jedinstven u tom smislu. Osim njega sve druge stvari su smrtne. Neke od riječi su, huzur kaže, možda teške, ja ću ih objasniti malo dalje, malo duže. Sve ove stvari potpuno ovise o Allahu dželešanuhu i on je taj koji nema sina da bi on mogao biti partner sa Allahom. Niti ima ikakvog oca i da bi kao otac neko bio sa njim partner. Dalje znači niko nije sličan ili ravan u bilo čemu sa Allahom dželešanu, tako da bi bilo ko mogao biti partner sa Allahom. Tako na ovaj način Allah dželešanu je objasnio da Allah dželešanu od 4 vrste partnerstva on je potpuno slobodan od svega toga, on je apsolutno jedan bez ikakvog partnera. U ovome Hazreti Mesih Maud alejhi selam je spomenuo postati partner. Što se tiče intelekta može biti 4 vrste. Prvo je po broju, da bi neko mogao biti partner. Neko može biti partner sa nečim po broju, 1, 2, 3, 4, 5 kao ovo. Drugo je u položaju i treće u odnosu i sposobnosti da nešto radi u djelima i zadnje stvaranje dojma. Dakle, Allah dželešanu je potpuno slobodan od sve 4 ove vrste forme partnerstva. Allah dželešanu u cijelosti objasnio da je on ahad. On je apsolutno jedan po broju, ne postoji 2, 3 Boga i niko ne može biti njemu ravan ni na koji način. On je samed, to jest on je jedan kojeg svi trebaju u svako vrijeme. Kad god je potreba za bilo čim, postoji potreba, i kad ne trebate nešto,
onda ljudi idu k njemu i treba da idu njemu, da mu se obraćaju. उसकी तरफ जाया जाए, On je taj koji je u stanju, koji ima pravo da bude, da ljudi ga traže i da idu njemu za pomoć. उसका हम पल्ला नहीं। Ne postoji niko drugi ko može ispuniti potrebe ljudi. I ne postoji niko ko može biti jednak ili ravan ili sličan Allahu u tom pogledu. Kakav je razlog za to? कि उसके अलावा हर चीज Kad niko ne može ispuniti potrebe ljudi, अल्लाह ताला हमेशा razlog je da sve osim njega, osim Allaha, može biti stvoreno, a Allah dželšanhu je jedan od uvijek i za vječnost. यानी Sve druge stvari će nestati određeno vrijeme. उसके साथ पैदाइश भी है, Sve फना भी। što je stvoreno हमेशा से है और हमेशा रहेगा। ima rođenje i imat će smrt. Allah je vječan. पैदा होने और हलाक होने के बाकी मखलूक़ात से Tako zbog ove stvari, zbog rođenja i smrti, svo stvaranje je privremeno i ograničeno vremenom ज़रूरियात के तमाम na određeno vrijeme. I ove stvari koje su ograničene vremenom, koje ima ograničeno vrijeme, ove stvari ne mogu obezbijediti za potrebe i zahtjeve, niti to mogu uraditi, niti to činiti. Dakle, sve ovo što ne može obezbijediti sredstva i mogućnosti, हमेशा से है oni sami su zapravo u potrebi za Bogom. Oni imaju potrebu za Bogom, कि मैंने अपनी मखलूक stvaraocem, रखने के लिए koji je od početka do kraja मान मुहैया किए हैं। वही है i koji je objavio da s ciljem da steknemo, Allah kaže, ja sam obezbijedio za ljude koje sam stvorio i ja to mogu raditi i tako će i uraditi. To je razlog, ovo je značenje u detalje riječ samad koja je ovdje upotrijebljena. I u pogledu odnosa, उसका कोई बेटा नहीं। वलम युलद, Allah kaže lem jelin, znači on nema nikakvog sina, लिहाजा उसका niti ima ikakvog oca, niti je rodio, niti je rođen. Znači on je daleko i iznad od bilo kakvog odnosa sina i oca. I četvrta stvar, u pogledu Allaha spomenuto je कोई उसकी बराबरी करने वाला Valem yakul lehu kufuwan ahad, znači u svojim dijelima, u svom radu, niko ne postoji ko može biti sličan ili ravan njemu. Dakle, ako ne postoji niko ravan njemu i ako niko ne može činiti ono što Allah dželešanu čini, niti može stvoriti rezultat ili dojam, niti je u moći bilo čiju, niti može biti u moći bilo čiju. Dakle, ovi svjetski ljudi, vi koji vidite rezultate svojih postupaka i nekada hvali se, oni kažu ja sam to uradio. नताइज पैदा करना उसके बस में नहीं। Rezultat koji je za njega stvoren, napravljen, nije u njegovoj ruci, u njegovoj moći, niti u moći te osobe. Zapravo, u skladu sa zakonom prirode, ljudi dobiju rezultat svojih napora, nagradu za svoje napore. रहमान भी है, उसकी रुबूबियत और रहमानियत का I on je Rab i Rahman, को मिल रहा होता है, stvaraoc i opskrbljivač i najmilostiviji. जो बजाय I ova dobrotvornost rabobijata Allahovog ljudi to dobivaju. Će sretna biti osoba kako je nesretna osoba koja se ne pokorava Allahu dželešanhu i ne moli Allaha dželešanhu. U predavanju u Lahoru, u pogledu jedinstvenosti i svemoći Allahove, obično se Allah sam spominje, kaže u časnom Koranu, Allah dželešanhu u pogledu svojih atributa kaže Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lam yalid, ve lam yulad, यानी तुम्हारा ve lam yakul lehu kufuwan ahad. जो Znači, ज़ात और सिफ़ात vaš Bog je onaj Bog ना कोई ज़ात उसकी ज़ात जैसी अज़ली और koji u svojoj ličnosti, svojim atributima je jedinstven, उसकी सिफ़ात की मान niko nije nalik njemu, इंसान का इल्म किसी मोलम को niti atributi bilo čega su slični Allahovim atributima. सिखाने वाले की Znanje, ljudi ovise od svog učitelju da steknu znanje. Uvijek je potreba da neko poučava znanje. अगर उसका इल्म खुदा ताला का इल्म I koje god znanje postignete, to je ograničeno znanje. Allahovo znanje je neograničeno i ne ovisi ni o kakvom učitelju. इंसान की शुनवाई I neograničeno je. की मुताज बगैर हवा के सुन नहीं सकते
I sposobnost da čuje je ograničeno, bez ušiju čovjek ne može da čuje i ograničeno je kao takav. Međutim, Allahova sposobnost da čuje je samo svojstvena njegovoj osobi i nije ograničena. I vid čovjekov ovisi o suncu ili svjetlu i onda je ograničeno. Osoba može biti do određene mjere. Međutim, viđenje Allahovo je od njegove ličnosti i neograničeno je. Slično tome, moć da proizvede zavisi od određenih stvari kod ljudi i određeno je vremenom, a međutim sposobnost proizvođenja Allah može da proizvodi bez ikakvih drugih sposobnosti, su sve njegove sposobnosti jedinstvene i bezravnog i niko ne može biti njemu ravan i niko ne može biti ravan u atributima Allahovim. Ako da je on manjkav u jednom atributu, bilo bi manjkav u svim atributima, tako da njegova jedinstvenost ne može biti utemeljena sve dotle i dok osoba ne bude jedinstvena u svojim atributima. I onda on dalje kaže značenje ovih reči poslije toga znači da Allah niti treba, niti je sin čiji, niti je otac čiji, jer on ne treba nikoga, niti mu treba sin, niti mu treba otac. I ovo je jedinstvenost koju je Allah dželešanu spomenuo i ovo je zapravo standard i mjerilo vjere osobe i mjerilo spasa osobe. Onda u stvarnom argumentu predstavljenom opisujući to obećana Mesija kaže da poslije toga ovaj intelektualni argument da je on jedan, Allah dželešanu kaže फिर अंबिया की आयत 23 है फिर फरमाया वमा काना माहू मिन इलाह मोमिनून की आयत है सूरह अल-अंबिया 23. ajet u prevodu kaže da u svemiru postojao Bog mimo Allaha, onda bi oni obojica pogriješili, otišli u krivu stranu, jer bi bilo moguće da bi oni učinili protiv jedan drugoga i kao rezultat toga bio bi stvoren nered u svemiru i da ima nekoliko stvaraoca, svaki od njih bi tražili dobro, nastojali dobro da daju onome koga su oni stvorili i za tu svrhu ne bi marili da unište druge ljude, stvaranje drugog Boga. I onda bi bio opšti haos i nered u svemiru. Dakle, nema nikakvog pitanja da ikada može postojati Bog mimo jednog Boga. Zatim, atributi Allahovi, kao što smo to u časnom Kur'anu, spominjući to Hazreti Mesih Maud alejhi selam je dao neka objašnjenja i kaže Bog kojim nas časni Kur'an poziva, njegove atributi su मालिक यौमिद्दीन अल मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अजीजुल जब्बारुल मुतकब्बिर वल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विरु लहुल अस्माउल हुस्ना युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति वल अर्दि व हुवल अजीजुल हकीम अला कुल्लि शैइन कदीर रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन उजीब दावत दाए ज़ादान अल हय्युल क़य्यूम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद यानी वो खुदा जो वाहिद ला शरीक है. U prevodu ovo znači Allah dželešanu koji je jedan bez ikakvog partnera i ne postoji niko vrijedan obožavanja i pokornosti osim njega. Allah dželešanu spominje ovo i kaže da on nije jedinstven, unikatan, onda bi drugi ga nadvladali i imali veću moć nad njim. U tom slučaju postojanje Božije bi bilo u opasnosti. To znači on je takav Bog čiji atributi i ljepote su takvi, izvanrednosti su takve da je oni su tako visoki, tako uzvišeni da među stvaranjem
Ako od dobrog odlika morate odabrati jednog boda, ako hoćete da mislite o dobrim odlikama među svim odlikama, onda ta odlika koja je najbolja, tu odliku posjeduje Allah dželešanohu i svako u obožavanju, u svako obožavanje bilo koga drugog osim Allaha zbog toga je nepravedno. A nikakva osoba ne može se dodati Allahovom božanstvenosti, Allahovom božanstvu. I niko ne može imati dubinu Allaha, sunce, mjesec i sve stvoreno. Mi možemo vidjeti njihova tijela i fizički možemo ih vidjeti. Međutim, mi ne možemo vidjeti Allaha dželešanohu na takav način. Mi ne možemo vidjeti, spoznati Allaha u fizičkoj formi. Onda on kaže, alimu šahada, on je jedan, on je taj koji ima potpuno znanje o sebi, o svom biću i on sve ima, posjeduje svo znanje u svom biću, ništa nije skriveno od njega i nije odobrivo da on kao Allah dželešanohu da ne vodi računa o skrivenim stvarima. On zna svaki komadić, svaki najmasitniji detalj svijeta. On zna kad će ovaj sistem biti uništen i kad će biti zadnji dan. Niko ne zna ovu stvar osim Allaha. On je jedini taj koji zna sve ove stvari. On je Rahman. On je najmilostiviji i prije stvaranja ljudi i životinja i bilo čega i prije nek što su oni mogli išta uraditi, Allah dželešanohu je stvorio sredstva za ružitka za njih, sve ove stvari, na primjer sunce, zemlju i druge stvari koje je stvorio prije naših bića i prije naših postupaka. Allah je stvorio sve ove stvari. I zato je on spomenuo kao Rahmanijat, milostivo, zato je on nazvan Rahman. To jest onaj koji obezbjeđuje za sve potrebe unaprijed. To je njegova veličanstvenost i uzvičenost. I onda on je Rahim, najmilostiviji, samilosni. I ponavljajući, on daje nagrade za postupke i ne uništava napore nikoga. I on je na kraju nazvan Rahim, najmilostiviji. I on je Malik Jeumidin, on je gospodar sudnjeg dana. On ima sposobnost da dade nagradu svakome. I on nije odredio ove moći bilo nikome drugome. Sve je u Allahovim rukama. Nije da Allah dželešanohu sjedi osim toga odvojeno od toga i da sve ove stvari čini iznad i daleko od toga. Nije tako. Onda je on rekao, Malikul Kuduz, taj Allah je kralj, vladar i nema nikakve mahane ili nedostatka. A nikakvo svjetsko kraljevstvo nije slobodno od mahana i slabosti i propusta. Uvijek su prisutni slabosti i propusti. Naprimjer, kad bi svi počinji nekom kraljevstvu odšli u drugu zemlju i napustili zemlju tog vladara, onda kraljevstvo tog vladara bi prestalo. Kad bi svi ljudi, svi počinjeni bili pogođeni glađu, odakle bi se uzimao porez i taksa. Tako kad bi svi ljudi jedne zemlje rekli kakvu posebnu stvar Allah ima, kakvu mi nemamo, kakva je to sposobnost. Kao, na primjer, kao kralj, kad ljudi ustanu protiv njega. Sada možete vidjeti u svijetu danas ova vrsta stvari se događa, ovakav nered u svijetu se događa. I borba između ljudi i vladara. A Božje kraljevstvo nije takvo. On može uništiti cijelu zemlju u jednom momentu, trenutno, i može stvoriti druge ljude. I da on nije tako u stanju da to učini,
i da osim da pribjegne nepravdi ne bi mogao nastaviti svoje kraljevstvo i kako bi mogao stvoriti druge ljude namjesto drugih, kad hoće li on ponovo zgrabiti ljude kad im jednom dadne spas. U ovom slučaju to bi bilo nešto protiv njegovog kraljevstva i njegovog statusa božanstva božanskog. Onda on kaže, on nema nikakve mrlje kao kraljevi ovog svijeta i oni budu ljuti zbog malih stvari i kad vide nešto protiv svoje volje, kad to vide da ništa ne može biti učinjeno bez nepravde, oni prebjegavaju nepravdi i bez ikakvog ustezanja. Dakle, on čini ove nepravde baš kao majka koja doji. Sada vidite da se upravo ovako događa u ovim zemljama, da se čini nepravda i tlačenje. I od vladara u svijetu oni to čine. To je počinje od njihove strane. I kaže, zakoni kraljeva odobrava, na primjer, da ako je u pitanju veći brod i manji, da manji brod bude uništen radi većeg. Međutim, ovakav nije zakon Božji. Ako je Allah dželešanu u cijelosti svemoćan i ima svu moć i on stvara iz ničega, da to nije tako, onda bi on ili činio nepravdu ili bi se oprostio od svog božanstva. Njegova lađa božanstva ide naprijed sa istinitošću, ljubivošću. I taj Allah koji je slobodan od svih ovih stvari, koji je slobodan od svake nepravde, on je taj koji daje mir. Značenje toga da Allah dželešanu lično se suočava sa teškoćom i da može biti ubijen od strane ljudi, on bi bio onemoćan u svojim planovima. I pogledajte sada kako srca budu zasječena kad znaju da ih Allah može izbaviti iz teškoća i nevolja. Allah dželešanu dalje kaže, जिन लोगों को तुम खुदा बना बैठे हो वो तो ऐसे हैं कि अगर सब मिलकर एक मक्खी पैदा करना चाहें. Kaže, ovi ljudi koji ste vi učinili Bogom, oni su takvi da kad bi trebali da stvore jednu mušicu, da svi zajedno i da se udruže zajedno, oni to ne mogu učiniti. Čak i ako budu pomagati jedan drugome, zapravo, ako bi mušica nešto otela od njih, oni ne bi imali moć da to otmu natrag od njih. Zato što su oni vrlo slabi. Je li ovo put i način Božji? Allah dželešanu je onaj koji je ima svu moć i nadmoćan nad bilo kojom osobi i on je dominantan, nikoga ne može zgrabiti i ubiti ga. Ljudi koji padaju u ovu grešku, oni ne cijene Allahovu uzvišenost i oni ne znaju kakva vrsta Boga postoji, ne znaju o Bogu. On kaže da Allah je davalac mira i on je izvanredan u pogledu svoje jedinstvenosti. I onaj koji vjeruje u jednog Boga nikada ne bude posramoćen ni u kakvom skupu. Onaj koji vjeruje u Allah dželešanu, u istinskog Allaha, nikada ne bude postiđen ni u kakvom skupu, niti će biti postiđen pred Allahom, jer će imati snažne argumente. Međutim, vjernici u ove samo napravljene Bogom bude u velikoj teškoći da izazi argumente i proglašavat će da sve je kao tajna i želit će da prikrije prethodne greške. Zatim dalje, taj Allah dželešanu je zaštitnik svega, on je moćni i gospodar i on je taj koji čini stvari za ljude. Dalje, Allah dželešanu je takav stvarac, taj stvarac koji stvara tijela i stvara duše i on daje oblik u maternici majke prije što dijete bude rođeno, čim se začme u tijelu majke. I on daje oblik tom djetetu i sva dobra imena pripadaju Allahu, lijepa imena. Zatim dalje, ljudi na nebesima, od stvorenja na nebesima i ljudi na zemlji spominju Allaha.
यानी और दुनिया में भी ऐसी कुर्रे हो सकते Dakle, nebeska tijela i tamo također neko živi tamo. हैं अला कुल्ले शैन के Ima nekih nebeskih tijela gdje zapravo može biti zapravo gdje ima ljudi ili nekih stvorenja. ऐसे खुदा से क्या I Allah dželšanhu kaže, ovo je zadovoljstvo za klanjača da Allah ima moć nad svim. Ovo je jedna vrsta zadovoljstva za vjernika. ज़ादान I kad kažemo Rahman i Rahim Maliki Yawmiddin, आलमों का परवरिश करने वाला da Allah je taj रहीम और जज़ा के दिन का आप मालिक है koji daje opskrbu i stvara दिया हर एक sve ljude, on je gospodar sudnjeg dana i ovo pravo nema niko drugi. और फिर फरमाया On je taj koji sluša svakoga komu se obraća i on prima dove i obraćanje. I dalje kaže, वजूद का सहारा on je vječni, ये कि वो trajno živi, ना हो on je život svega के बारे में i on potpomaže sve. कि शायद हमसे पहले Ovo je zbog stvari da ako nešto कि वो खुदा अकेला खुदा है nije od početka do kraja, uvijek bi bila bojazna da će on nekada nestati. On nema ni sina ni oca i niko nije nalik njemu ni na koji način. I onda dalje kaže, običajno se dalje kaže, जो लफ्ज इस्लाम में मख्फी है stvarni uzrok povod svih naredbi u Kur'anu, da stvarna stvar koja je spomenuta u Kur'anu je da ljudi treba da to postignu. I u ovom pogledu takvo učenje je tu u časnom Kur'anu को याद दिलाती हैं koje pomaže ljudima da to postignu. Ponekad oni pokažu Allahovu ljepotu, ponekad Allahovu dobrotvornost, jer ljubav je zapravo ponekad zbog ljepote, a ponekad zbog dobrotvornosti. Zapisano je da Allah dželešanu zbog svih svojih ljepota on je apsolutno jedinstven i nema nikakve mahane u njemu. On je sveukupnost svih predivnih atributa Allahovi, svi predivni atributi su savršeni u njemu. I on je onaj koji manifestuje svaku pobožnu moć, on to manifestuje. On je stvaraoc, on je taj koji je sve stvorio. मिलते हैं और मालिक है I on je glavno vrelo sve dobrotvornosti i ljubaznosti, dobrote. On je gospodar sudnjeg dana तरफ लौटने वाले हैं i on और नजदीक है je gospodar svih postupaka i dijela. Svi postupci dijela se zapravo vraćaju Allahu. On je vrlo blizu, uprko što je daleko, i on je daleko uprko što je blizu, और सब चीजों से ज्यादा पोशीदा है premda je blizu. नहीं कह सकते कि उससे On je tako blizu da mi ne možemo reći da je bilo šta, da je odsutan od bilo čega. I on je više očit, evidentan nego bilo što drugo. On je živ u svom biću i svako dobiva održavanje zbog toga. Ovo je značenje Al-Hay, on je živ i daje život ljudima. एक चीज को उठा रखा है और कोई I चीज on je उसको उठा रखा हो beskrajno stabilan i čvrst. On potpomaže sve. Ne postoji ništa drugo što daje potporu Allahu dželešanu, a sve ovisi o Allahu. जी सकती है I ništa ne postoji što nije stvoreno zbog Allah, što Allah nije stvorio. कह सकते कि कैसा इहाता है वो आसमान Ne postoji ništa što je stvoreno od nekog drugog osim od Allaha. के हाथ से चमका Što je stvorio neko drugi nego Allah. On je svjetlo svega na nebesima i na zemlji i svako svjetlo postaje očito kroz njega. जो उससे परवरिश न पाती हो और खुद ब खुद On je opskrbivač svih stvari stvorenih na nebesima i na zemlji i svaka duša dobiva hranu od njega. और खुद ब खुद हो I nijedna duša nema moć koja nije steknuta od Boga, koju nije stekla od Boga. I njegova milost je dvije vrste njegove milosti. Jedna je सूरज और चांद da one stvari koje su date bez ikakvih postupaka, kao na primjer stvaranje sunca, mjeseca, nebesa, zemlje, vode, vatre i drugi stvari, sve ove stvari koje su stvorene za našu udobnost su bez ikakvih naših postupaka. Slično tome sve ove stvari koje trebamo, koje on stvorio prije našeg rođenja, हमारा कोई अमल i ovo je bilo učinjeno u vrijeme kad mi nismo postojali, niti je bilo ikakvog postupka s naše strane. Ko onda može reći da je sunce bilo stvoreno zbog mojih postupaka ili da je zemlja bila stvorena zbog mojih dijela पहले जाहिर हो चुकी ili mojih dobrih dijela? किसी के Ovo je milost zapravo
koja je bila učinjena vidljivim prije stvaranja ljudi i bez ikakvih postupaka ljudi. I druga vrsta milosti je koja ovisi o čovjekovim postupcima kad nešto radite pobožno i dobro, Allah dželešanuhu daje nagradu za to. I onda on je spomenuo ovu tačku da s ciljem da spoznamo Boga, pridružimo mu se samo jedan način, jedan je put, a to je put časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On kaže: ova moć i ovaj moćni istiniti jedan Bog, svaki dijelić našeg tijela se pada na seždu pred njim. I iz njegove ruke svaki dio svemira sa svom sposobnošću, sve je stvoreno njegovom moći. Sve postoji samo zbog njegove potpore. I beskrajni blagoslovi i selami neka budu na časnog poslanika, treba slati na časnog poslanika, jer kroz njega smo bili u stanju da spoznamo ovog živog Boga, koji daje dokaze svog postojanja kroz svoje vlastite objave. Onda, pokazivanjem izvanrednih znakova, on pokazuje svoje moći i pokazuje nam briljantno lice svog lica i moći. Mi smo našli takvog poslanika koji nam je pokazao da spoznamo Boga i mi smo našli takvog stvaraoca koji ima savršene moći, koji je stvorio sve. Kako veličanstvene moći i kako velika uzvišenost je tu. Bez njega niko ne može nastati, niko ne može biti stvoren. I bez njegove potpore niko ne može ostati na nogama ili u postojanju. Taj Allah dželešanuhu je pun beskrajnih blagoslova i on je izuzetno lijep i izuzetno dobrotvoran. Nema Boga osim njega. I onda o onim ljudima koji ne vjeruju u Boga, on kaže, obećani Mesija kaže: postojanje Allaha dželešanuhu je tako da osoba ne može spoznati Boga samo kroz svoje sposobnosti. On je takvo biće koje je vrlo duboko i vrlo rafinirano. Vi ne možete jednostavno imati osjećaj o Bogu i spoznati ga samo kroz svoje razmišljanje, intelekt. Neki kažu kako možemo shvatiti da postoji Bog, mi možemo samo to shvatiti svojim intelektom i mudrošću. Vi ne možete spoznati Boga samo kroz intelekt, ne možete pronaći, otkriti Boga samo kroz intelekt i samo kroz intelektualne sposobnosti i moći. Nikakav intelektni argument ne može biti konačan argument za postojanje Boga. Zato što mjera intelekta je ograničena i samo je gledanjem. Intelekt može se koristiti samo do te tačke da gledanjem nečega može čovjek reći nešto postoji i mora da je neko to stvori. Međutim, osjećati potrebu je nešto drugo, a steći tu tačku apsolutne sigurnosti da sigurno postoji Bog i sigurno je prisutan, to je nešto drugo. I da postoji jedan Bog i taj Bog bilo da je prisutan ili ne, da li postoji ili ne, zato što je metod intelekta manjkav i slab i zbog toga svi filozofi samo zbog svog intelekta nisu mogli prepoznati Boga i otkriti Boga. Većina ljudi koji hoće da prepoznaju Boga i spoznaju kroz intelektualnu sposobnost i moć na kraju postanu ateisti. I oni se zamišljaju na stvaranjem na zemlji i na nebu, on ne daje im nikakve koristi. Ima ljudi koji tako razmišljaju, oni nekad zamišljaju se nad ovim i ima ljudi koji prave naučna istraživanja i mnogo ljudi među njima su ateisti i mnoge ljude mi smo vidjeli. Jer ove stvari im ne daju zapravo korist
i Allahova, oni se smiju i smijave se nad Allahovim radom i djelima. Oni ljudi koji su poslani u ime Allaha dželešanhu, oni koji imaju poseban odnos sa Allahom, i ovi ljudi koji ne vjeruju u Allaha, oni se rugaju i smijavaju ih, rugaju se ovakvim ljudima. Hiljade za hiljadama stvari u svijetu, gdje oni kažu, mi nalazimo i mi ne vidimo da postoji kako posebno stvaranje ili korist, da ukazuju da postoji zasigurno stvaraoc i da su ove stvari potpuno beskorisne i bez ikakvog značaja. Međutim, obično se kaže, vrlo je tužno da ovi ljudi ne znaju, da intelekt ih ne može dovesti dotle i oni ne mogu dostići dotle da mogu reći sa sigurnošću postoji stvaralac. I kaže, vrlo je tužno da ovi ljudi ne znaju da ako ništa ne znate, ne znači da možete poreći postojanje takvih stvari. Ima takvih ljudi, stotine hiljada je ljudi u ovo vrijeme takvi koji sebe smatraju filozofima i ljudima od intelekta, međutim, može ih biti na milijone, međutim, zbog ove stvari oni su napustili vjeru u Boga. Zato što je aspekt duhovnosti potpuno bili su lišeni tog aspekta. Dakle, u pogledu postojanja Allaha sada stvari u tome da ako vi imate vrlo snažan argument, možete im dati, kad bi oni imali taj argument i razumjeli, oni ne bi negirali postojanje Allaha. Svi ovi argumenti su im bili učinjeni da oni shvate da postoji Bog. I onda oni da to shvate ne bi negirali postojanje Allaha. Kad bi bili takvi intelektualni argumenti koji bi bili dovoljno dobri da ih ušutkaju, onda oni se ne bi rugali na Allah i smijavali na postojanje Allaha, kao sada većina ljudi u svijetu tako rade. Obećan Mesija kaže da bilo ko koji putuje na lađi filozofa ne može dobiti spas i sigurnost od grijeha. Iako nastojite da se udaljite od duhovnosti i sve ove sumnje koje imate o Bogu, ne možete biti spašeni i sačuvani od ovih sumnja u pogledu postojanja Allahovih. Zapravo takva osoba će biti potopljena u vodi neznanja. Sada vi mislite kako je pogrešno ovo razumijevanje i kako je ovo njihovo razumijevanje i možete vidjeti da bez časnog poslanika ne može steći čistoću ukoliko nema duhovnih sredstava, a to je ličnost časnog poslanika. Ljudi mogu dobiti spas samo kroz njega. Ovi neznalice, ukoliko nemate čvrstu vjeru u Allaha, kako možete vjerovati u Allahovu jedinstvenost? Ova Allahova jedinstvenost samo se može postići kroz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kao naš učitelj, on nam je pokazao na hiljade znakova, on je pokazao beduinima 1000 znakova i do ovog momenta. U totalnoj pokornosti časnom poslaniku, ovi znakovi su bili predstavljeni ovim ateistima. Činjenica je da ukoliko istinska moć istinskog Boga, ukoliko osoba ne može istinski to vidjeti, šeitan ne izlazi iz njegovog uma. Niti istinski koncept Božjeg jedinstva ulazi u njegov um, niti osoba može biti u potpunom slaganju sa Božjim jedinstvenošću. I onaj kome bude dato ovo uvjerenje, samo je moguće kroz časnog poslanika. I s ciljem da ljude učinimo da vjeruju u Allahovo postojanje, koji je uvijek naklonjen Allahu, da bude naklonjen Allahu. Obećano se kaže sa velikom zabrinutošću, nemirom kaže, naš Bog ima predivne stvari, samo oni ljudi u stanju da to vide koji su potpuno iskreno i predano, iskreno i po cijelosti predani. Oni ljudi koji ne vide ove moći, Allah dželešanu ne pokazuje to ovim ljudima. I kako je nesretna osoba koja ne zna da postoji Bog koji je svemoćan, naš džennet je u našem Bogu, naše sva razonada i veselje su u Bogu jer smo ga mi spoznali i našli smo svaku ljepotu u njemu. Ovo bogatstvo je vrijedno da ga steknete čak i ako treba da položite svoj život. Ovaj dragulj je vrijedan da ga steknete čak i ako treba da poprodate sve stvari koje posjedujete. O ljudi koji ste lišeni, potrčite prema ovoj fondani
jer ovo je fontana života, ona će vas spasiti. I šta mogu da uradim, šta da učinim da ova radosna vijest uđe u uši ljudi, kako da napravim ovu najavu na poljima i na pijacama, da je ovo istinski Bog i koji lijek treba da primijenim ljudima, da uši ljudi se otvore, da čuju ovo, da nas Allah dželešanu osposobi da poruku ovog živog Boga koju je spomenuo imam ovog doba, koji je najveće zaljubljeni časnog poslanik sallallahu, da sljedeći njegovog primjer budemo u stanju da uputimo u ljudima svijeta danas i da budemo u stanju da učinimo da bi ljudi shvati da postoji živi Bog koji pokazuje znakove. Da ovi ljudi se okrenu njemu i da mu se vrate. I mi također budemo u stanju da utemeljimo živi odnos sa Allahom dželešanu i da postupamo u skladu sa učenjem i da obožavamo Allaha dželešanu i da imamo potpuno shvatanje i razumijevanje o predivnim atributima Allaha dželešanu i da postanemo primaoci blagoslova Allahovih i da mi i naše generacije uvijek budemo potpuno sačuvani od pripisivanja partnera sa Allahom dželešanu. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر